Regionalni sajam privrede je prepoznat kao veoma značajna manifestacija i kao mesto susreta poslovnih ljudi. Čulo se na svečanosti otvaranja 15. regionalnog sajma privrede u Novoj Pazovi. Ovu privrednu manifestaciju je otvorio Aleksandar Sofić, pokrajinski sekretar za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu, naglasivši da se opština Stara Pazova nalazi u prvoj kategoriji razvijenosti u Srbiji. Opština Stara Pazova je ne samo ove, već i prethodnih 10 godina konstantno ostaje i opstaje kao lokalna samouprava prve kategorije razvijenosti, što uopšte nije jednostavno obzirom da se iz godine u godinu podiže lestvica i podižu standardi. Organizatori su opština Stara Pazova i regionalna privredna komora Sremskog upravnog okruga. Na otvaranju je govorio Predrag Mujkić, direktor. Ako vam kažem da je ovo zaista godina gde nam se na sajmu tražilo i mesto više, to jednostavno govori o tome koliko su ljudi uvidjeli potrebu za izlaganje na sajamskim manifestacijama i uvidjeli zaista koliko koristi imaju od susreta i direktnih kontakta, razmjena iskustva, ideja, znanja, tehnologija. A što kažete, opet taj neki sadržaj sajma koji smo isplanirali, prilagodili smo potrebama privrede. Opština Stara Pazova je posvećena razvoju privrede sa svojim izuzetno dobrim geografskim položajem, ali i sa velikim zalaganjem lokalne samouprave, rekao je između ostalog predsjednik opštine Đorđe Radinović. I ovaj sajam pokazuje koliko smo posvećeni privredi i koliko je značajno da predstavnici lokalne samouprave ulažu velike napore da što veći broj privrednika radi i živi na našoj opštini. Mi činimo sve da građani iz regiona, iz okruga, iz glavnog grada, iz Novog Sada dolaze i nalaze svoj posao u Staroj Pazovi i naravno da se presele ovdje da žive, tako da opština Stara Pazova prerasta u jednu mnogo veću i ozbiljniju sredinu. I naš cilj je da u narednom periodu dobijemo najviši status lokalne samouprave, to je status grada. Ove godine učestvuje preko 100 izlagača iz celog regiona i sa svih oblasti privrede, ali i obrazovanja. Predstavljaju se kako velike kompanije, tako i mali privrednici. Tehnogama je firma iz Šimanovaca koja se bavi prodajom i servisiranjem kompresora i kompresorske tehnike. Generalno, Tehnogama je firma koja je, hajmo reći, dobro potkrepljena servisnim centrom, kao i dosta brojčanosti samog osoblja koje radi u njoj. Mi se bavimo proizvodnjom i preradom žumira kao osnovnog artikla. E sad, u okviru te priče mi smo ovdje izlagači jer smo u stvari jedini prerađivači i prerađivači žumira u celoj Evropi. Sajam se održava na kompleksu pazovačkih bazena. Izložbeni prostor je popunjen i nudi raznolike sadržaje, a stručna predavanja kao prateći programi prilagođena su potrebama tržišta. Drugog sajamskog dana bit će i sajam zapošljavanja. Preko 600 nezaposlenih, ali i osoba koje bi htjele da promene sadašnji posao, posjetilo je sajam zapošljavanja u okviru 15. regionalnog sajma privrede u Novoj Pazovi. Uputili su me iz Biroa za zapošljavanje da će biti sajam. Ja nisam ni znala, iskreno rečeno, nemam posao trenutno, pa sam htjela da vidim da li je moguće da uspostavim neke nove kontakte. Šta biste htjeli da radite? Ja sam radnik u administraciji. Na sajmu je ove godine bilo 23 poslodavaca koji su iskazali potrebu za skoro 800 slobodnih radnih mesta. Učestvovale su domaće i strane, kako velike kompanije, tako i manja privatna preduzeća, tražeći najviše radnika u proizvodnji, radnike na CNC mašinama, inženjere, trgovce, ali i za druge pozicije. Došli smo na sajam zapošljavanja u nadi da ćemo pronaći, kako kažem, nezaposlene i, da kažem, mlađu radnu snagu bez iskustva. Njima pretežno pružamo, da kažem, podršku trenutno. Kadar koji tražimo je iz mašinskih struka, tehnolozi, kontrolori kvaliteta, pogonski inženjeri. Najviše pozicija koje su tražene jesu upravo na poziciji proizvodnog radnika. Trenutno nam je potreban i menadžer u prodaji, jer smo mi i to za ino prodaju, jer smo mi uglavnom izvozno orijentisani kao firma, a radimo za domaće tržište.
ovi poslodavci često oglašavaju slobodna radna mesta gde nisu striktno vezana za neki obrazovni profil. I sem naravno ovih slobodnih mesta koja su danas na sajmu, naša ispostava Stara Pazova posreduje za ogroman broj poslodavaca i zaista veliki broj slobodnih mesta za sve obrazovne profile se nudi tokom cele godine u ovoj opštini. Nacionalna služba za zapošljavanje prati efekte sajma. Zadovoljni su ovogodišnjim odzivom i ističu da prema njihovoj evidenciji veliki broj ljudi veoma lako dođe do posla i upravo vrlo brzo nakon ovog sajma počinje da radi. Dualno obrazovanje deo je sistema srednjeg obrazovanja i vaspitanja u kome se kroz teorijsku nastavu i vežbe u školi i učenje kroz rad kod poslodavca stiču, usavršavaju i izgrađuju znanja, veštine i sposobnosti i stavovi u skladu sa standardom kvalifikacije i planom i programom nastave i učenja. Ovakav vid obrazovanja sve je zastupljeni u Staropazovačkoj opštini, a upravo o tome je bilo reči na predavanju u okviru sajma privrede. Ono što je najznačajnije, omogućujemo mladim ljudima da u narednom periodu provode što više vremena u kompanijama, naravno to se odnosi na one fond sati struke, opšte obrazovanje jeste zaštićeno, ali je jako važno da mladi ljudi, naročito u ovom veoma razvijenom industrijskom regionu u zemlji, imaju priliku da što više vremena borave u kompanijama, jer na taj način zapravo imaju drugačiju mogućnost da uče, oni sagledavaju na drugačiji način teorijska znanja, vrednuju znanja, saznaju da njihovo znanje vredi, mogu da finalizuju svoje radne procese i ono što je važnije od svega, sa tim visokim nivom samopouzdanja, sa razvijenom radnom etikom, sa razvijenim timskim duhom, nekim kompanijskim vaspitanjem, oni imaju siguran posao u Republici Srbiji obaveznog formalnog obrazovanja. Za potrebe nemačke kompanije MTU, jednog od najvećih aviolidera u svetu, ali i ostalih koje posluju u Staropazovačkoj opštini, u tehničkoj školi u Staroj Pazovi, lane su otvoreni novi obrazovni profili po dualnom modelu. Ima dosta zainteresovanih učenika koji se prijavljuju za ova dva profila, bravar zavarivač i operater mašinske obrade, tako da već drugu godinu za redom upisujemo ovaj profil i ne samo za potrebe kompanije MTU, nego i druge kompanije su nam se prijavile za dualno obrazovanje, to su Peri Oplate Šimanovci, Marbo Tim Ugrinovci, Armond Stara Pazova i Tiki. Opština Stara Pazova izgradila je i projekat za rekonstrukciju radionice tehničke škole, a u najavi je i velika investicija izgradnje nove škole namenjene obrazovanju stručnih kadrova za privredu u opštini Stara Pazova. Prvog sajamskog dana u Novoj Pazovi održano je niz stručnih predavanja vezano za različite teme, ali se čini da je najviše pažnje privuklo ono o poverenju. Kako predavač Biljana Pešić ističe, poverenje je najtraženija vrednost 21. veka i vremenom postaje najjača valuta u poslovnom svetu. A koja je to glavna poruka poslata na ovom predavanju? Glavna poruka bi bila da malo uđemo u sebe, da otvorimo sebe i da pogledamo malo pre svega u sebe, koliko imamo poverenje u same sebe, a onda odatle sve počinje. A onda će nam se pokazati put koliko u stvari imamo poverenje u druge ljude i koliko imamo poverenje u bolju budućnost. Tako da krenemo od sebe. Prisutni su sa puno pažnje slušali predavanje koje je bilo izuzetno važno, kako predavač kaže, za dalji razvoj njihovih potencijala. Ovo je divno predavanje, toliko je lepo složeno da i sami shvatimo šta znači poverenje. Evo, ja sam predsjednica ekološkog pokreta opštine Stara Pazova od 2010. godine i ja se zaista divim koliko građani u nas imaju poverenje. I to je jedan veliki kvalitet koji mi imamo i sa kojim mi trajemo toliko. Predavanje o poverenju zaokruženo je pričom da ono, pored rezultata, ljudima donosi dobar osjećaj, osjećaj ljudskosti i osjećaj pripadanja na radnom mestu. A mi verujemo da je isto bilo od velikog značaja za sve prisutne i njihove planove i vizije. Uspješni ljudi dele svoje uspješne.
Slobodna zona Subotica potpisala je sporazum o poslovno-tehničkoj saradnji sa 20 ustanova iz oblasti nauke, prosvete, razvojnim agencijama i drugim privrednim društvima. Pod nazivom Zajedno do uspeha sporazum će stvoriti preduslov za jačanje projektnih kapaciteta slobodne zone kao i razmjenu informacija. Potpisivanje prvog sporazuma o poslovno-tehničkoj saradnji za slobodnu zonu Subotica označava prekretnicu u razvoju, a sve u skladu sa novim strateškim pravcima i opredeljenjima privrednog društva, ističe direktor Saša Gravorac. Ovaj projekat smo nazvali Zajedno do uspeha, budući da je cilj da se kroz ove sporazume intenziviraju naši projektni kapaciteti, budući da planiramo da kroz ovaj proces apliciramo na domaće i međunarodne projekte, kao i razmjena informacija sa našim korisnicima sa kojima ćemo potpisati ovaj sporazum. Tako da je ovaj sporazum zapravo prvi korak u putu ka uspehu, a nadamo se da ćemo na tom putu ostvariti značajne benefite kako za naše privredno društvo, tako i za sve učesnike u ovom sporazumu. Sporazum sa Slobodnom zonom Subotica potpisalo je 20 ustanova i privrednih subjekata, između ostalog Privredna komora Srbije, Razvojna agencija Vojvodine, Unija poslodavaca Republike Srbije, Poslovna zona Banja Luka, Ekonomski fakultet, Visoka tehnička škola, Javno preduzeće, Subotički IT klaster, predstavnici sindikata kao i srednje škole. Gimnazija od ove školske godine želi da konkuriše u IPA projektima i konkretno da kroz nova specijalistička odeljenja realizuje saradnju sa drugim privrednim organima u gradu i da tako podignemo i kvalitet nastave, a i da grad zna s kakvim resursima budućim studentima raspolaže privredna sredina. Ovaj vid povezivanja od velikog je značaja i za grad Suboticu, poručuju iz lokalne samouprave. Ono što je jako važno, rezultat ovoga će biti sinergetski efekat, znači jednostavno zajedničko nastojanje da sa aspekta privrede, nauke, tehnologije, znanja unapredimo u viši stepen prisustvo Subotice u projektnoj percepciji i u dosta sfera razvoja. Sporazum će omogućiti stvaranje privredno-intelektualnog inkubatora koji će dovesti do repozicioniranja slobodne zone na tržištu, kako Subotice, tako i Srbije, zaključuje Gravorac, i dodaje da je u planu i pokretanje časopisa Slobodne zone Subotica. Nemačka kompanija Linde Gas sa sedištem u Bečeju proslavila je dve decenije rada i postojanja. Reč je o jednom od vodećih dobavljača industrijskih, medicinskih i specijalnih gasova i gasne opreme u Srbiji. Gasovi ove kompanije koriste se u gotovo svakoj grani industrije, trgovine, nauke i istraživanja. Prvenstveno se ovdje nalazi prirodno izvorište ugljen dioksida, jedno ogromno bogatstvo naše zemlje, vrlo retko izuzete čistoće i koja ide 80% u izvoz. Tako da je to jedan od glavnih razloga, ali ne jedini. Razlog su i ljudi koji ovdje rade, razlog je i dobro privređivanje i na kraju krajeva dobra zarada koju smo do sada ostvarili, jer razvijamo se svake godine. Svake godine od kad je Linde došao ovdje, mi smo imali rast i nadam se ćemo tako i nastaviti. We are proud that our company in Serbia celebrates 20 years. Ponosni smo što naša kompanija u Srbiji proslavlja 20 godina postojanja. Također, izuzetno smo ponosni zbog rezultata koje je ostvarila za to vreme. Naš glavni proizvod iz bečejske kompanije je u posljednje dve nedelje stigao čak u Španiju i Brisel. Na što smo veoma ponosni jer možemo da podržimo mnoge industrije u Evropi, ne samo u Srbiji. Linde Gas Bečej trenutno broji 60 zaposlenih, ne računajući distributivne partnere koji se nalaze širom Srbije. Ova kompanija godišnje proizvede oko 80.000 tona tečnog ugljen dioksida, a pored toga posjeduje i punionicu tehničkih gasova. Imamo i proizvodnju i isporuku medicinskih gasova. Za vrijeme korone smo bili jedni od onih koji su, mogu da se pohvalim, spašavali živote u Kliničkom centru Vojvodine. Nadam se, to više nikad neće ponoviti, ali eto, tako da imali smo i tako jedno iskustvo. Planovi je da nastavimo se razvijamo, da ulažemo svake godine, da širimo proizvodne kapacitete, da nastavimo da izvozimo na druga tržišta. Trenutno izvozimo na tržište Italije, Austrije, Rumunije, Bugarske, a nadam se da ćemo se proširiti i na ostali deo Evrope.
Kompanija Linde Gas iz Nemačke i kompanija Karbodioksid iz Bečeja su još 2001. godine potpisale ugovor po kome je nemačka firma uložila oko 6 miliona evra u novo fabričko postrojenje za proizvodnju tečnog ugljendioksida i 2 miliona evra u izgradnju distributivnog centra i proizvodnju tehničkih i medicinskih gasova. Od tada fabrika nosi ime Linde Gas Srbija. Moramo podsjetiti naši sugrađani, na kraju krajeva stari se to i sećaju, da firma ukupno je stara 40 godina. Prvo je počela da radi kao dioksid, pošto je tako osnovala firma Naftagaz, da bi se kasnije kupujeno većinskog paketa akcija od strane Linde, a firma privatizovala. I eto, sad obeležavamo taj moment i mogu samo da kažem da mi je izuzetno zadovoljstvo da je ovo primer jedne uspešne privatizacije, jer naši sugrađani, naročito stariji, opet se sećaju onih loših privatizacija iz prošlih vremena, koje su mnoge firme zavile u crno, otišle su u stečaj, radnici ostali bez posla, svašta nešto bilo, dok recimo ovaj slučaj je skroz kontra i zaista jedan slučaj za primer, jer posle toliko godina uspešnog poslovanja oni i dalje to nastavljaju i šire se i povećavaju broj zaposlenih i zaista firma za svaku pohvalu, za svaki primer. Inače, Linde je vodeća globalna kompanija za industrijske gasove i inženjering sa prodajom u 2021. godini od 26 milijardi evra. U organizaciji društva pčelara Novi Bečej, a uz podršku turističke organizacije i opštine Novi Bečej, na platou ispred srednje škole, proizvođači meda i proizvoda od meda po četvrti put predstavili su svoju ponudu u okviru manifestacije Medeni sokak. Izašli smo mi pčelari da ponudimo naše proizvode, odnosno pčelinje proizvode našim sugrađanima, da se pripremi za predstojeću zimu, za hladne dane i eto, da imaju svoje zalihe kod kuće. Med prvenstvo se koristi kao preventivno sredstvo i najbolje ga je uzimati ujutru kašikicu meda ili ko ne može tako direktno, onda u pola čaše sobne temperature vode razmuti i popije. Ili u kombinaciji sa polenom, propolisom, to su neke jače malo stvari za dizanje imuniteta, za poboljšanje zdravlja i tako dalje. Na tezgama su se, pored tegli sa medom, mogli pronaći i različiti proizvodi namenjeni jačanju imuniteta, poput propolisa, polena, mikseva na bazi lekovitog bilja, ali i ukusni medenjaci za najmlađe, kao i likeri i medovača za nešto starije sugrađane. Deset procenata populacije nije povezano na internet. Verujemo da je u 21. veku biti povezan na internet pravo svakog čoveka. Razmišljaj, osmisli, kreiraj, uživaj. UNET. Povežite se.